Tokom nasilnog sprečavanja mirnog okupljanja i polaganja cvijeća učenja Fatihe, policija manjeg bosansko-hercegovačkog entiteta je povrijedila 8 žena, među kojima i Muniru Subašić, predsjednicu udruženja Pokret majke Enklava Srebrenica i Žepa i članicu Odbora za ljudska prava, prava žrtava rata i genocid Svjetskog bošnjačkog kongresa. Nema sumnje da je ovo smišljena provokacija koja ima za cilj da preživjele žrtve genocida potomke žrtava kao i sve one koji nisu spremni na zaborav onoga što se desilo tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu, natjeraju da pristanu na legalizaciju onoga što je proizvod genocidne politike od 1992. do 1995. godine. Nakon višegodišnje iscrpljujuće borbe Fate Orlović za izmještanje crkve iz njenog dvorišta u Konjević polju, kada su se dešavale slične stvari, uključujući i njeno povrjeđivanje od strane policije i mještana, te nakon početka izgradnje crkve na lokalitetu Budak u Srebrenici u blizini memorialnog centra Potočari, ovaj posljednji u nizu nasrtaj na dostojanstvo i fizički integritet Bošnjaka i Bošnjakinja svjedoči u prilog tezi da, nažalost, još postoje oni koji rade na onemogućavanju bošnjačkog naroda da se i nakon strašnog genocida te nakon Dejtonskog mira osjeća sigurnim u jednom dijelu svoje domovine. Odbor za ljudska prava, prava žrtava rata i genocid Svjetskog bošnjačkog kongresa izražava svoje divljenje herojskoj borbi majki i žena Srebrenice protiv svih onih koji su protagonisti genocida, kako bi potpuna istina o onome što se desilo na cijeloj teritoriji Bosne i Hercegovine konačno ugledalo svjetlo dana za dobro svih ljudi, ne samo Bošnjaka. Njihova dostojanstvena borba treba poslužiti za nauk svim Bošnjacima, posebno onim koji su društveno aktivni, bošnjačkim političarima, intelektualcima, kako i na koji način se bori za dostojanstvo i pravo na istinu o svojoj sudbini i prošlosti, makoliko ona bolna bila. Bošnjaci imaju pravo na dostojanstven život i pravo na istinu o sebi, uključujući i svoje stradanje. 18 je godina od okončanja agresije na Bosnu i Hercegovinu, a nije se desio niti jedan događaj motivisan osvetom za ono što su preživjeli tokom posljednjeg rata, uključujući etničko čišćenje, silovanje, rušenje njihovih svetinja i genocid. Prosto je začuđenje odakle snaga, moralni kredibilitet onim koji su najodgovorniji za njihovu patnju, a ne razumiju ovo kao iznova ispruženu ruku za suživot i izgradnju zajedničkog doma, dovoljno sigurnog i prostranog za sve koji u njemu žive, bez obzira na vjersku i nacionalnu pripadnost. S obzirom na najavu pojedinih učesnica skupa da će tužiti policiju manjeg bosansko-hercegovačkog entiteta za nasilničko postupanje i povređivanje, Odbor za ljudska prava, prava žrtava rata i genocid Svjetskog bošnjačkog kongresa stavlja se na raspolaganju i učinit će sve što je u njegovoj moći da im pruži svu neophodnu podršku, stoji u saopštenju Odbora za ljudska prava, prava žrtava rata i genocid Svjetskog bošnjačkog kongresa.